Assalamu alaikum, cijenjeni gledalci ovog kanala. Gledate hudbu iz centralne džamije Iliđa. Hudbu će kazivati imam ove džamije, Resul Efendija Alić. Hvala Allahu Đelešanu, gospodaru nebesa i zemlje, koji u ovom mubarek džumanskom danu džamije svoje ukrasi najljepšim ukrasom onima koji u njegovim kućama njemu uzvišenom na seđdu padaju, njemu ruke svoje podižu i od njega potrebe svoje traže. Neka je salavat i selam na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, časnom plemenitu porodcu, njegov uzorite i plemenite ashabe. Neka je salavat i selam na čestite i dobre pretke naše, one koji su vjeru svoju čuvali, dijelom svjedočili, u emanet tebi i meni ostavili da čuvamo, dijelom svjedočimo i prenosimo na generacije koje dolaze. Neka je salavat i selam na gazije i šehida naše domovine Bosne i Hercegovine, oni koji su spremno branili čast i dostojanstvo ovog naroda i svoj toprak, i oni koji su živote svoje položili da bi mi danas u slobodi, hvala Allahu Đalašanuhu, uzvišeno mogli na seždu padati. Poštovana braćo u islamu, cijenjeni džemate, iza nas je mubarek mjesec Ramazan, mjesec u kojem smo dijelima svojim svjedočili pokornost gospodaru nebesa i zemlje. Sebe smo odgajali kroz ramazanske dane kako svijest o Allahu povećati, a svijest, braćo, o gospodaru nebesa i zemlje, to je garant tvog i mog uspjeha kako na ovom, tako i na budućem svijetu. Živimo dane mjeseca Ševala, koji su najbolja prilika da učvrstimo ramazanski zavjet, da taj zavjet prema gospodaru učvrstimo da ćemo islam živjeti životom, dijelom, namazom, zikrom, Kur'anom, svakodnevno ga svjedočiti. Kaza nam Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, ko isposti mjesec Ramazan i 6 dana mjeseca Ševala, ima deređu kao da je postio cijelu godinu dana. Ako hoćeš, brate moj, uvjeri, da znaš jel ti Ramazan i dijelo u njemu primljeno kod Allaha Đelešanuhu, pogledaj sebi. Ako osjetiš promjenu na sebi, ako si i dalje u džamijskom safu na namazu, ako i dalje lijepom riječu i osmijehom brata svoga sretnim činiš, onda znaj da ti je Ramazan i dijelo ramazansko kod Allaha primljeno. O Allahu poslaniće, upita jedan od ashaba, reci mi nešto od islama pa da nakon toga više nikoga ne moram pitati. A alejhisselam jasno, precizno odgovori mu. Reci, vjerujem u Allaha i u tome ustraj. Tvoj moj gospodar, Allah dželešanuhu, voli dijelo u kojem ti i ja ustrajemo, pa makar ono bilo malo. Ustrajnost, to je put uspjeha. Ustrajnost je ono što tebi i meni garantuje život bez tuge, bez straha. To je obećanje gospodara nebesa i zemlje. Inna allazina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. A oni koji kažu naš gospodar je Allah pa u tom ustraju, oni ne treba da se žaloste i da tuguju. Za njih nema žalosti i tugi. Namazom smo ramazanske dane ukrašavali. Najljepši ukras Allahovih kuća bili smo. Pozivu na spas hrlili smo, braćo. Šta nas nakon Ramazana spriječava da budemo tamo gdje je jedini naš spas? Šta nas nakon Ramazana spriječava da se odazovemo 5 puta dnevno na poziv koji nas zove da spasu hrlimo? Isti ezan, braćo, i nakon Ramazana tebe i mene poziva da se džematu priključimo, da u džematu ojačamo kako bi se sa šeitanom i njegovim vesvesama lakše nosili. Isti ezan, kao i u Ramazanu, tako i posle Ramazana, poziva nas
u džemat u kojem ćemo, ako namaz obavimo kod Allaha, dobiti 27 deređa. 27 deređa. Pa zar ima nas kojima ne treba ovih 27 deređa za namaz obavljen u džematu? Kao narod u teškom smo halu. Ibretimo se dešavanjima oko nas. Šta je rješenje, pitanje koje sebi svakodnevno postavlja? Rješenje je, braćo, u našem odnosu prema Allahu, prema poslaniku, prema namazu, prema sabahu, prema jaci, za kojeg poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovako kazao. Kada bi ljudi znali, kolika je vrijednost jacije i sabaha u džematu, puzeći bi hodili prema džami. Četveronoške bi prema džami išli. Šta nas, braćo, spriječava da ne budemo na jaciji i na sabahu? Nemamo posla u to doba. Šta nas spriječava da ovu deređu postigne? Kolika li je tek vrijednost u njima, ako pejgamber kaže četveronoški, puzeći bi prema džami kročili. Zato, braćo, i sebe i vas pozivam da jačamo svoju svijest o Allahu namazom, a samo sa jakom sviješću o Allahu, sa bilo kojim neprijateljem, lako ćemo se izboriti. Zar nam tome ne bi svjedok u danima Ramazana, Lejletul Bedr, noć Bedra i Feth Mekke, oslobađanje Mekke? Zar plemeniti ashabi, kada u čvrsto izgradiše svijest o gospodaru, njih 314 ne pobijedi 1000? Zar nakon odgoja, nakon borbe sa sobom, nakon jačanja svijesti o Allahu svakodnevno 8 godina, nakon 8 godina od hidžre, zar poslanik ne ulazi ponovo u Meku sa 10.000 vojnika? Samo sa jakom sviješću Allahu, ti i ja, sa bilo kojim neprijateljem, lako ćemo se izboriti. Želim i sebi i vas podsjetiti na jedan razgovor kojeg je nekada vođen između jednog Palestinca i Jevreja, u kojem Palestinac kazuje Jevreju da će kad tad doći vrijeme da ćete vi Jevreji napustiti okupiranu Palestinu. A Jevreji mu ovako kaže: nećemo, siguran budi, nećemo napustiti. A ovaj Palestinac uporno govori: hoćete, hoćete. A na to mu onda ovaj Jevrej reče: nećemo, nećemo, sigurno nećemo sve dok ste vi takvi. Kada vas Palestinaca bude na sabah namazu onoliko koliko vas ima na džumi u Mesdžidu Laksau, tada ćemo mi sami napustiti Palestinu. Kada vas bude na sabahu koliko vas na džumi bude u Mesdžidu Laksau, mi ćemo napustiti Palestinu. Kada nas bude na sabahu onoliko koliko nas je danas ovdje na džumi, Allahem će se hali stanje naše promijeniti. To je obećanje gospodara nebesa i zemlje. Kada u sebi prelomimo svoj nefs, svoj ego, šeitana, i ujutru dođemo na sabah, kada se izborimo s kladioncama u koje potrošimo 1.700.000.000 maraka, direktno znate kome već damo, onda će se hali stanje ovog naroda promijeniti. Jer Allah mijenja stanje naroda kad se taj narod sam promijeni. Zato, braću, pođimo na spas, pođimo na namaz. Hajmo sebi zadatak dati da ćemo sabah i jaciju biti u džematu, da ćemo tako jačati sebe i svijest o Allahu Đalešanu, pa će uspje sigurno doći. Kada neko od vas upotpuni svoj abdest, kaže poslanik, i ode u džamiju isključivo radi namaza, neće učiniti ni jedan korak, a da mu Allah neće povećati stepen u džennetu i obrisati po jedan grijeh. A kada uđe u džamiju, ima nagradu onoga koji u namazu, sve dok ga namaz sprečava da izađe.
a meleki na takvoga salavat donosi, sve dok je na mjestu na kojem je klanjao. Gospodaru naš, oprosti mu, gospodaru naš, smiluj mu se, sve dok je ne uznemiri nečim ili ne izgubi abdest. Ima li, braćo, od nas? Ima li od nas hrabrih kojima ne trebaju ti koraci do džamije? A svaki korak, prebrojte ga od kuće do džamije, je jedan deređa u džennetu. A svaki korak od kuće do džamije, jedan grijeh je manji. A svaki boravak u džamiji radi namaza, dova je meleka kod gospodara, a njihova se dova neće odbiti. Neće odbiti. Braćo, nemamo mi kud drugo spasa tražiti, osim da pohrlimo onom spasu na koji se zovemo svaki dan, 5 puta dnevno. Zar nismo u Ramazanu se odazivali pa sigurnost u prsima osjećali? Osjećali smo sigurnost u prsima jer smo se na poziv odazvali. Na poziv za spas, a naš je spas u našim džematima, u našim džamijama. Ibretimo se, braćo, stanju u kojem smo se našli. Kao narod. A Kur'an smo zapostavili. Sveli smo, braćo, odnos naš prema Kur'anu jedino na tome da bude na najvećoj rafi u našim kućama. Sveli smo naš odnos prema Kur'anu samo onda kad ga trebamo mrtvima učiti. A braćo, Kur'an je živima objavljen. Da ga živi uče, naravno, sevap će i mrtvima biti od onoga sve dok se djeca roditelja koji su preselili druže sa Kur'anom i uče Kur'an. Ibretimo se na halu i stanju u kome se nalazimo. A nećemo lijek da prihvatimo. Nećemo lijek da prihvatimo. Nećemo lijek da prihvatimo koji se Kur'an zove. Kada neko danas u svijetu krene omalovažavati Kur'an, digne se hajka da spali Kur'an, naravno svaki musliman se probudi da na takav način iskaže ljubav svoju prema Allahu i prema svojoj vjeri, da brani Kur'an. A braćo, pitam i sebi vas danas ovdje, da ti i ja živimo Kur'an, da ga živimo, da li bi iko smio u svijetu uzeti Kur'an pa zapaliti? Da li bi iko u svijetu smio tlačiti muslimane da ti i ja živimo Kur'an? Ja ne vjerujem da bi. Barem tako me Kur'an uči. E sad ja pitam i sebi i vas. Zar mi ne omalovažavamo Kur'an? Ha? Zar mi ne omalovažavamo Kur'an tako što ga držimo na najvećoj rafi u našoj kući i to je to? Eto, to je sve od Kur'ana. A nije on zbog toga objavljen. Zar mi nismo ti koji Kur'an izbjegava? A ibretimo se halu i stanju u kojem se nalazimo. Kaže Ibn Abbas, onaj koji jednom u mjesecu ne prouči hatm, čitav Kur'an, taj se smatra osobom koja izbjegava Kur'an. Koliko se družimo s Kur'anom? Koliko ga prihvatamo kao lijek, pa da ga jednom dnevno sa porodicom u kući učimo. Čitamo njegov prijevod. Čitamo njegov prijevod. Tamo je bolan spas za nas. Tamo je slava naša. Tamo je dostojanstvo naše. Tamo je uspjeh za svaku situaciju u tvom i mom životu. I nema potrebe da se ibretimo halu i stanju u kojem se nalazimo. Dovoljno je samo da sebe preispitamo i bit će nam jasno zašto smo u takvom halu i stanju kakvom jesmo. Prihvatimo se knjige, braću, u kojoj je slava, čast i dostojanstvo naše. Knjige koja nas vodi istini. Knjige koja nas vodi pravim putem, pa ćemo uspjeh postići i hali stanje svoje promijeniti. Braću, ustrajmo na putu koji vodi zadovoljstvo gospodara nebesa i zemlje. Uposlimo jezik Kur'anom, zikrom. Uposlimo sebe namazom, jer grehota je drugačije postupati. Kada čovjek osvani, kaže pejgamber, svi njegovi organi, kad osvani, svi njegovi organi kore jezik i kažu: boj se Allaha u pogledu nas, mi tebe slijedimo, ako si ti ustraja na pravome putu, i mi smo. Ako ti skreniš, i mi smo skrenili. Gospodaru naš, grijeh nam naš oprosti, ti si onaj koji prašta i prašta ne boliš. Amin. Elaj nasan al kelama, blagam i vam kelama. Gledali ste hutbu iz centralne džamije Iliđa. Vidimo se inšallah u sljedećoj epizodi. Assalamu alaikum.